Od posljednjeg izveštaja do danas koronavirus potvrđen je kod još 193 lica u Zlatiborskom okrugu. Najviše novozaraženih ima u Užicu 71, Arelju i Bajnoj Bašti po 23, Prijepolju 18, Požegi 17, Čajetini 14, Priboju 11, Nove Varoši 9, Sjenici 4, a u Kosjeriću 3. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 11.653 slučaja infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano je 563 pacijenta, a na respiratorima je 24, od kojih je 19 pacijenata u Užicu i 5 u Priboju. U opštoj bolnici Užice leči se 233 pacijenta, COVID bolnici u Krčagovu 133, Bajnoj Bašti 16, Priboju 84, Prijepolju 15, izdvojenom odeljenju opšte bolnice u Požegi 65 i Novoj Varoši 17. Prvi kontingent Pfizerove vakcine 4800 doza stigao je danas u Srbiju i preuzeti na aerodromu Nikola Tesla. Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije pre 4 dana dala je saglasnost za uvoz ove vakcine. Srbija je, kako je objavio Tanjuk, prva zemlja u regionu u kojoj je stigla vakcina kompanija Pfizer i BioNTech. Budžet opštine Nova Varoš za 2021. godinu iznosi 756 miliona dinara, od čega je 217 miliona predviđeno za brojne investicije. Tokom naredne godine sa republičkog nivoa finansirat će se projekti vredni više od 200 miliona dinara, među kojima su najvažniji izgradnja transfer stanica za komunalni otpad Banjica i projekat za prečišćavanje površinskih i otpadnih voda. Na sednici gradskog veća doneto je rešenje kojim se nalaže obustava fakturisanja komunalnih usluga vlasnicima stanova u objektu gdje se desio požar. Ove usluge neće biti naplaćivane sve dok zgrada ne bude sanirana. Nekoliko dana pre Božića seje se pšenica koja je simbol života i prema verovanjima kakva pšenica bude, takva će biti i cijela naredna godina. Milesa Vujović iz sela Mačkat kod Užica svake godine seje pšenicu i od nje pravi različite oblike kako bi i najmlađima bilo zanimljivo da se brinu o njoj. Pšenica se sadi za Božić da bi bila rodna sljedeća godina, naredno što dolazi, i ona označava novi život. Nije samo dekoracija na stolu, nego jednostavno stari ljudi kažu da kakva pšenica bude, kako izraste, ako bude bujna i zelena, da će nam tako biti i usevi. U sredu 23. decembra od 10 do 14 časova bez struje će biti potrošači sa područja Raletići, Božići, Ćatići, Šumice i Trgoagent. U 10. kolu prve lige Srbije odbojkašice Užičkog jedinstva pobedile su odbojkaški klub Roda iz Beograda rezultatom 3-1. Ovo je druga pobjeda odbojkašica jedinstva koje posle 10 odigranih kola imaju 7 osvojenih bodova i nalaze se na 9. poziciji tabele prve lige Srbije.